Pratite program radio i televizije Stara Pazova, ovo su vesti dana. Prema poslednjim podacima u Srbiji je registrovano 86 novih slučajeva koronavirusa, pa se tako broj obolelih popeo na 10.919. Preminula su još dva pacijenta, što je ukupno 237 žrtva. Na respiratorima je ukupno 12 pacijenata, dok je izlečeno više od 5.000 ljudi. Vlada Srbije usvojila preporuke kriznog štaba o ublažavanju mera, po kojima od sutra za ulazak u našu zemlju neće biti neophodan negativan PCR test. Na današnjoj sednici odlučeno je da više ne postoji ni mera upućivanja u samoizolaciju pri dolasku u Srbiju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primiće sutra medicinske radnike, lekari i medicinske sestre koji su bili angažovani u COVID bolnicama. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović i predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić obišli su danas radove na rekonstrukciji klinike za interne bolesti kliničkog centra Vojvodine. Reč je o rekonstrukciji zgrade ukupne površine od nešto više od 5000 kvadratnih metara u kojoj su smeštene klinike za nefrologiju i kliničku imunologiju, gastroenterologiju i hepatologiju, hematologiju i klinike za endokrinologiju, dijabetes i bolesti metabolizma. Radovi čija je vrednost više od 547 miliona dinara, a koje je obezbedila Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije, bit će završeni do kraja godine. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorima zemalja Kvinte, Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Francuske, Italije i Nemačke, kao i sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, sa kojima je razgovarao o evropskim integracijama Srbije, predstojećim izborima i situaciji u regionu. Sagovornici su zaključili da je važno da izbori budu održani u dobroj izbornoj atmosferi i da sve stranke imaju fair kampanju, kao i da glasači budu motivisani da izađu u što većem broju. U otvorenom, konstruktivnom i sadržajnom razgovoru istaknuto je da treba raditi na dobrim susedskim odnosima u cilju pune stabilizacije političkih prilika u regionu. Na autoputu Beograd-Novi Sad, kod petlje Nova Pazova, došlo je do saobraćajne nezgode gde je kamion sa natovarenim bagerom zakačio konstrukciju nadvožnjaka koji je deo puta Nova Pazova-Stari Banovci u neposrednoj blizini velikog magacina Deleze. Iz bezbednostnih razloga nadvožnjak između Nove Pazove i Stari Banovaca zatvoren je za saobraćaj. Nakon procene nadzora za državne puteve koji prolaze kroz teritoriju opštine Stara Pazova, javnokomunalno preduzeće Čistoća, u čijoj nadležnosti održavanje lokalnih puteva, preduzelo je neophodne mere u cilju bezbednosti učesnika u saobraćaju, tako da je prolazak kroz nadvožnjak u potpunosti obustavljen. Apeluje se na poštovanje saobraćajne signalizacije do sanacije nadvožnjaka. Autoput u pravcu ka Beogradu ispod nadvožnjaka je zatvoren zbog opasnosti od otpadanja delova betona i armature, tako da se saobraćaj odvija u preticajnoj traci. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave granične policije zaplenili su oko 4,5 kg marihuane i uhapsili 55-godišnjeg JZ holandskog državljanina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je na graničnom prelazu Batrovci prilikom kontrole automobila Volvo, kojim je upravljao osumnjičeni, u vratima ispod tapacirunga pronašla oko 4,5 kg marihuane i 30 tableta sa liste psihoaktivnih supstanci. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Ministarstvo unutrašnjih poslova danas je raspisalo konkurs za upis 1060 polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku, i to za potrebe svih 27 policijskih uprava u Srbiji, na koji se zainteresovani mogu prijaviti do 5. juna. Kako je potpredsednik Vlade Republike Srbije i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović najavio, ministarstvo nastavlja sa jačanjem i podmlađivanjem policijskog kadra. Od 1060 polaznika Centra za policijsku obuku, 510 će se stručno osposobljavati za obavljanje poslova i zadataka uniformisanog policijskog službenika na radnom mestu policajac, 250 saobraćajni policajac i 300 na radnom mestu granični policajac. Kandidati za polaznike imaju mogućnost da se prilikom prijave na konkurs izjasne za koje radno mesto žele da prođu stručno osposobljavanje. Uslovi konkursa mogu se naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova www.mup.gov.rs i sajtu centra. Imajući u vidu situaciju sa koronavirusom, kako bi se izbegle gužve po školama, ove godine će se upisivanje đaka u prvi razred osnovne škole sprovoditi samo u zakazanom terminu. Usluga koja će se vršiti elektronskim putem, putem portala e-uprava, bit će dostupna od 28. maja do 10. jula, za termine upisa od 1. juna do 20. jula.
Obavljen lekarski pregled je preduslov da se dete upiše u prvi razred, a ove godine nije potrebno da roditelji donose dokumenta prilikom upisa, jer će svi podaci biti pribavljeni po službenoj dužnosti elektronskim putem, osim lekarskog uverenja. Za više od 1600 učenika u 4 osnovne škole na teritoriji opštine Stara Pazova, Staropazovački centar za socijalni rad izradio je socijalne karte koje su se ticale porodičnih, ekonomskih i stambenih uslova života učenika i korišćenja usluga ove socijalne ustanove u školama. Najveći broj roditelja Staropazovačkom centru za socijalni rad obraćao se u postupcima razvoda braka i odlučivanja o vršenju roditeljskog prava. Učenici u najvećem procentu žive u potpunim porodicama, u oko 80% porodica zaposleni su i otac i majka, a čak 75% porodica su vlasnici ili suvlasnici nekretnina u kojima žive. Više od polovine ispitanih roditelja obratili bi se socijalnom radniku u školi, dok bi u centar za socijalni rad došlo svega 4% ispitanih roditelja. Istraživanje je sprovedeno u okviru projekta Socijalni radnik u školi, koji je realizovao Centar za socijalni rad u Staroj Pazovi pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Staropazovački Crveni krst u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine organizuje redovnu akciju dobrovoljnog davalaštva krvi u Novoj Pazovi. Akcija će biti sprovedena u nedelju od 8 do 13 sati u osnovnoj školi Rastko Nemanjić Sveti Sava. Zbog planiranih elektromontažnih radova sutra, 22. maja, u periodu od 9 do 14 sati, bez struje će ostati potrošači u Golubincima, a u slučaju lošeg vremena radovi će biti odloženi. Prve tri utakmice 27. kola Ling Long Super Lige igraće se u petak 29. maja i posle dva meseca pauze fudbal se vraća na stadione Srbije, objavio je Fudbalski savez Srbije. Ostale utakmice igraće se u subotu i nedelju, na stadionima neće biti publike, a na terenima će se primenjivati posebna pravila ponašanja učesnika. Prve utakmice u nastavku sezone igraće se u Inđiji, Novom Sadu i Beogradu na Banjici. Posle dva meseca pauze na sastanku sa klubovima doneta je odluka da se Ling Long Super Liga nastavi bez igranja play-offa i play-outa. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vreme, vetar slab i umeren, povremeno jak severozapadni, uveče uslabljenju. Najniža temperatura od 5 do 10, najviša dnevno od 18 do 21 stepen. Biometeorološka situacija biće nešto povoljnije za hronično obolele i osetljive osobe. Izvestan opre savjetujemo srčanim bolesnicima, mogući su glavobolja i poremećaj sna. Preporučujemo adekvatno odevanje i umerenu fizičku aktivnost. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!